Po prvi put u Novom Sadu održana je specijalna olimpijada Srbije u ženskoj košarci. Domaćin je bilo sportsko društvo Milan Petrović. Učestvovale su ekipe iz 10 gradova – Beograda, Pirota, Vranja, Leskovca, Zrenjanina, Kruševca, Jabuke, Kragujevca, Pančeva i Novog Sada. Kako klubu, tako deci koja učestvuju sportisti, njima je to veliko zadovoljstvo, pričinjava im veliku radost. To se radi o deci sa smetnjama u razvoju i njima je ova radost i takmičenje i pobeda naravno od velikog značaja. Puno im pomaže u njihovom razvoju i u da se što bolje i lakše uklope u sredinu u kojoj žive, u stvari u redovnu sredinu. Takmičenjem se socijalizuju i na taj način pomažu i sebi, a i društvu da se lakše prilagode i uključe u redovan život. Grad Novi Sad posebnu pažnju usmerava ka osetljivim grupama. To su najmlađi i najstariji građani, osobe ženskog pola i oni koji imaju narušeno zdravlje i posebne potrebe, rekao je načelnik gradske uprave za sport i omladinu Vlastimir Mastilović. Tako da smo posebno usmereni da se te aktivnosti i uključenje u društveni život tih osoba uključi na što većem nivou i mi smo veoma zadovoljni dosadašnjim učinkom, ali očigledno da ima još dosta prostora da se uredno radi na masovnosti i takvih događaja sve više i više, u svakom slučaju bit će ih što se tiče gradske uprave za sport i omladinu, u svakom slučaju još više. Novi Sad prednjači u mnogim aktivnostima kada je u pitanju i uopšte bavljenje fizičkom aktivnošću, kada je u pitanju uključivanje svih tih grupa da se organizovano bave sportom i fizičkom aktivnošću, tako da je potpuno primereno i grad Novi Sad je zaslužio da bude danas domaćin ovako velikog skupa. Ono što je najbitnije, ovakvi događaji donose zabavu i druženje, a to je ono što je neprocenjivo. Sve takmičarke su se pokazale u najboljem svetlu i kući otišle sa osmehom.